Gosti, dobar dan i dobrodošli. Gledat ćete utakmice 7. memorialnog turnira Pera Jocić, koji se igra u spomen na nekadašnjeg generalnog sekretara Fudbalskog saveza Vojvodine. U prvom meču sastaće se kadetski reprezentativci Fudbalskog saveza Vojvodine i Fudbalskog saveza Beograda. Ekipa Fudbalskog saveza Beograda nastupa u sledećem sastavu. Broj 1, Marko Lazarević, član Partizana. Broj 2, takođe član Beogradskih crno-belih, Marko Živković. Broj 3, Nikola Medić iz Crvene zvezde. Broj 4, Marko Pavlović, OFK Beograd. 5, Stevan Savić, Partizan. Broj 6, Lazar Pavić, takođe Partizan. Broj 7, Ivan Ćirić, Crvena zvezda. 8, Velimir Đurović, Rad. 9, Nikola Mandić, Partizan. Broj 10, Miloš Brujić, kapiten ekipe, član OFK Beograda. I broj 11, Stefan Nikolić, PIK Zemun. Broj 5, Aleksandar Glumčević, Vojvodina, takođe iz Novog Sada. Ja,
pogodi. Prati, Srđane. Raduj se na njihovoj polovini. Malo Srija, imam je 15 metara, ej! Malo Žiđi, priđi malo, halo! Priđi me! Pogodi! Prati, Srđane!